U prvoj probnoj utakmici koja je odigrana u subotu pred nastavak prvenstva, fudbalski klub Radnički savladao je ekipu Lužnica iz Babušnice rezultatom 4:1. Dva gola za bele postigao je novi napadač Stefan Stojanović, a dva Miloš Spasić. Nakon utakmice za medije je govorio trener belih Marijan Živković. Šta me raduje su u prvom poluvremenu pojačanja koje treba da budu pojačanja i pokazala da to bi trebalo da budu i da zaista jesu. Već u drugom poluvremenu imamo onako ozbiljnijih problema, pre svega u odnosu prema igri, u ritmu igre i to se rezultiralo ovako sa primjenim golom. Treba popravljati racionalnu igru pre svega. Mi imamo veliku želju, ali i veliki utrošak, bespotreban utrošak energije. To igrači još ne raspoznaju. Mislim da je to lako rešivo tokom priprema. Samo da to njihovo dobro, veliko trčanje racionalno iskoristimo. Dosta smo gubili brzo loptu u pasu. To bi trebalo popraviti dosta u prvom poluvremenu, a u drugom već treba ovako, malo dublja analiza, dosta toga je škripalo. Prvobitno je bilo najavljeno da će fudbalski klub Radnički prvu probnu utakmicu odigrati sa ekipom Timok iz Zaječara, ali i gostujuća ekipa nije došla na zakazanu utakmicu. Narednu trening utakmicu fudbalski klub Radnički igra u sredu 10. februara protiv ekipe Slivnički Geroji iz Bugarske sa početkom u 13 sati na gradskom stadionu.